svečana sala opštine Vračar, koktel aroma jabuka i vina, duhovna beseda, mudra i lekovita za svačiju dušu i ljudi kojima je badnji dan prilika da sve najbolje što imaju pokažu i podele sa svojim komšijama, prijateljima, sugrađanima, bliskim osobama. I naravno badnjak, drvo života i vaskrsenja koje je Isus zasadio u rajskom vrtu kao simbol mira, praštanja, vere i tolerancije. Gradska opština Vračar kao centralna opština u Beogradu, kao centralna opština u Srbiji, ima tradiciju da naloži badnjak, da osvešta badnjak, da se unese badnjak u opštinu i da se miro pomaže i da na jedan određen način bude prethodnica sutrašnjem velikom prazniku rođenja Isusa Hrista. Evo, ja sam svim ovim zaposlenima kazao, rođenje Isusa Hrista i sve ono što prestoji jeste na jedan određen način da udahnemo ono, da budemo dobri, da činimo, da ovdje u opštini svako ko dođe nađe svoje mesto i svoj odgovor, da na jedan način budemo ne servis, nego prijatelji svim ljudima ovdje na Vračaru. Badnjak je još uvek tinjao, šireći među ljudima toliko potrebnu toplotu u oči najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, dana rođenja Boga čoveka spasitelja. U vazduhu srca prestonice su se i dalje nazirale iskre i u svakoj od njih bila je po jedna želja prisutnih građana da pronađu sreću, nadu i smisla u životu koji će provesti jedni pored drugih.